Spomenik kulture Kuća narodnog heroja Janka Čmelika u Staroj Pazovi će biti otvorena za posetioce do jula, tačnije do početka sljedeće faze rekonstrukcije ovog zdanja. Kako saznajemo, u turističkoj organizaciji opštine Stara Pazova njihov projekat je podržao Pokrajinski sekretarijat za kulturu kao i lokalna samouprava. Sredstva su i ovaj put dobijena od Pokrajinskog sekretarijata za kulturu u iznosu od 2,5 miliona dinara i 500.000 da opština kao potporu nama u radu i samoj rekonstrukciji daje. Objekat sagrađen početkom 20. veka postepeno se renovira kako bi se sačuvao od propadanja, pri čemu se vodi računa o autentičnosti. U prethodnom periodu akcenat je bio na unutrašnjosti, zatim je rađena krovna konstrukcija, a sada je u planu uređenje spoljašnjosti. Nastave druge faze rekonstrukcije podrazumevaće sređivanje fasade. Znate da smo krovnu konstrukciju na sva tri objekta odradili u prvoj fazi, sada se nastavlja, znači, fasada i toaleti i naravno ovaj objekat gde gospođa živi koja da se nastavi rekonstrukciji, da se upriliči taj prostor tu i da se malo dovede i elektroinstalacije u red, jer sve godinama to oronulo. Time bi bila završena kompletna rekonstrukcija samih objekata, a u trećoj fazi bi se radilo popločavanje dvorišta. Iz turističke organizacije zato mole sve sugrađane koji imaju staru ciglu, a nije im potrebna, da je poklone njima, jer svaka donacija u vidu takvog materijala će biti dobrodošla.